U Valjevu je prošle jeseni osnovana škola rukometa za devojčice i dečake Vahendbol. Kako je rekao predsjednik kluba Milan Gajić gostujući u emisiji Jutarnji intervju, za ovih proteklih nekoliko mjeseci škola je dosta omasovljena, a funkcioniše i na teritoriji Mionice. Vidite, kod nas, pošto je sama reč škola rukometa Vahendbol Valjevo, znači dolaze deca uzrasta 2., 3., 4., 5., 6., pa čak i 7. razred i devojčice i dečaci. U Valjevu, trenutno sada u Valjevu, pričam za Valjevo, imamo oko 115 upisane dece, od toga oko 85 redovno trenira i što je mene malo iznenadilo je da je više devojčica od dečaka, ali šta je tu je, mi svakim danom smo otvoreni u školi da dođu nova deca. Evo jutros pre vaše emisije ja sam posjetio trening koji je počeo u 8 časova, već imamo troje novih, dva dečaka i jedna devojčica. Tako da stalno neko dolazi, neko odlazi, tako da smo mi zadovoljni i prijatno u celoj upravi. Mi smo iznenađeni da je toliki broj dece se prijavio kod nas u školi, s obzirom da smo mi najmlađa škola u gradu, a ne zaboravimo da imamo i dva rukometna kluba koja gravitiraju u gradu, koje postoje duži niz godina, ali eto, roditelji i deca se opredelila za našu školu. Ja sam zahvalan svim roditeljima i svoj deci i onoj koje su sada u školi i onoj koji su bili pa su otišli na neki drugi sport i onoj deci koja će doći. Ja već imamo veliku najavu dece da će doći po završetku škole, odnosno početkom septembra, jer i ova epidemija koronavirus i ona nas je malo zaustavila, ali mi smo prezadovoljni ovim brojem dece koje imamo u Valjevu. Od osnivanja sa decom radi stručni tim pedagoga i trenera, a kao plod saradnje sa društvom Autizam radi se i sa decom koji su njihovi članovi. Zakon o sportu jasno kaže da sa decom uzrasta do 16 godina, znači to je jasno definisano, mogu isključivo raditi profesori fizičkog vaspitanja i u našoj školi rade isključivo profesori fizičkog vaspitanja, to je Slavica Ječmenica, profesor nastavnik fizičkog vaspitanja iz 6. škole, Vesna Nikolić, nastavnik, inače bivša rukometašica, poznata bivša rukometašica, znači ona je profesor, nastavnik predaje u 3. školi, u Andre Savčić, i Dejan Ilić, koji je završio, poznat kao Šegi, koji je završio, znači, za profesora fizičkog, inače diplomirao je baš na tom rukometu. Tako da isključivo sa decom rade profesori fizičkog vaspitanja i mi imamo treninge ponedeljkom od 15 do 16, da su deca sa autizmom, zajedno sa njima, pošto imamo saradnju sa udruženjima Autizam. Utorkom ujutru od 8 do 9.30, popodne od 15.30 do 17, petkom od 8 do 9 i od 15 do 16, znači u hali sportova u Valjevu. S obzirom da u opštini Mionica postoji hala i dobri uslovi za sportske aktivnosti, odnedavno je i u ovom mestu počela da radi škola rukometa. Mi u Mionici imamo oko 50 dece uzrasta, drugi, treći i četvrti razred. Imamo jedan problem u Mionici je taj što mi nemamo termin u hali, pošto je hala preuzeta za decu 5. i 6. razreda, pa ćemo sačekati septembar mjesec, pa ćemo od septembra krenuti verovatno sa decom većeg uzrasta. Mi u upravi za sad u ovom periodu ćemo, znači što se tiče i Valjeva i Mionice, još prihvatiti nekoliko dece, doći će kod nas i u Valjevu imamo da obiđemo još neke škole. Jednostavno, ja sad vam moram reći da mi od ove dece koje sam rekao da treniraju u Valjevu, mi imamo iz 3. škole, 6. škole, ima par dece iz 1. i nekoliko dece iz 4. škole. Znači, još uvijek nismo obišli sve druge škole. Vidim, jutro sam dva dečaka koja su došla da su iz osnovne škole Sestre Ilić. Mi imamo zadatak, i to je dogovoreno na zadnjoj skupštini koja je bila u februaru, da obiđemo sve škole u Valjevu i to ćemo završiti do završetka školske godine, a od septembra ćemo krenuti ponovo obilazak škola, valjda će nas i ova epidemiološka situacija dozvoliti da još više radimo. Prvi turnir na kom su učestvovali polaznici škole rukometa bio je u Loznici, ali kako ističe Gajić, kako vreme bude odmicalo, bit će i više turnira i utakmica. Sada imamo 27. marta od 8.30 časova sim igre koje se organizuju u sportskom centru Mionica, sa početkom u 8.30, gdje će učestvovati 2008. godište i mlađi. S obzirom da mi imamo generaciju 2008. i mlađe u Valjevu, Valjevce, oni će učestvovati i devojčice i dečaci, ali će učestvovati nam dece iz Mionice, kao koji su i domaćini 2010. i mlađi, i vodit ćemo decu iz Valjeva 2010. i mlađe, i to im je njihovo prvo takmičenje. Nakon toga, posle 15. dana, 16. aprila, na Lazarevu subotu u Vrbicu, kada je praznik dece, mi organizujemo Valjevski handball open 16. april, gdje
očekujemo učešće između 250 i 300 dece. Mi smo već uputili pozive Loznici, Valjevu, Šapcu, Čačku, Aranđelovcu, Lazarevcu, Ubu i već pristižu prijave ekipa. To je za uzrast 2010. godište i mlađi i to će biti u našoj hali sportova 16. aprila. Klubu za sada podršku pružaju prijatelji i roditelji, a na jesen će se steći uslovi da se konkuriše sa sredstva iz budžeta kojima se sufinansiraju programi iz oblasti sporta. Ukoliko ima više dece iz iste porodice, članarina se plaća samo za jedno dete, a klub se priključuje programu kroz koji će biti omogućeno da deca iz porodica sa troje više dece ne plaćaju članarinu.